Lepo vreme u martu i sredinom aprila dali su povoljne uslove za razvoj povrća, naročito krompira, koji je sada u fazi sklapanja redova, te im je nagli pad temperature krajem aprila odložio prisustvo plamenjače. Porastom temperature naročitu pažnju treba obratiti na ovu gljivičnu bolest koja najštetnije deluje upravo na krompir. Infekcija plamenjačom ostvaruje se kad je noćna temperatura iznad 10 stepeni. Znači, tako nešto i očekujemo u narednom periodu i pred najavljene padavine preporučuje se taj prvi tretman za zaštitu od plamenjače, gde se preporučuju preporuke kombinacije fungicida fluazinama i cimoksanila. Pored toga, u usevima krompira registrovano je prisustvo i maga, odnosno odrasih jedinki kukuruzne zlatice i trenutno u toku polaganje jaja, a piljenje se očekuje u narednom periodu i upravo će i ove najavljene visoke temperature povećati aktivnosti ovih štetočina, pa se približava i primjena insekticida sa ciljem suzbijanja larvi krompirove zlatice, ali i stenica, čijim praćenjem smo ustanovili njihov prelazak i sa mesta prizimljavanja na usevi zasade pa i na useve krompira. Paprika, paradajz, krastavci u zatvorenom prostoru nalaze se u fazama formiranja lista i plodova. Pažnju treba obratiti na vaši i tripse u zatvorenoj proizvodnji. Ovo su štetočine koji su prenosioci fitopatogenih virusa. Mi sa virusima imamo jako velikih problema u proteklim vegetacijama. Virusi mozaika krastavca, bronzavosti paradajza, virus crtičavosti mozaika krompira, to su sve virusi koji u mnogome smanjuju kvalitet poljoprivrednih proizvoda, a samim tim i prinose. Tako da je sada veoma važno da obratimo pažnju na njih i da sprečimo u stvari prenošenje virusa od strane vaši i tripsa u zatvorenom prostoru na biljke, paprike, paradajze i ostalo povrća. Pored toga, počela je polako setva paprike, a ovim porastom temperatura koja se najavljuje za naredni period krenuće i proizvodnja paprike iz rasada. Tu je isto jako važno da se obrati pažnja na vaši, jer vaši za svega 2 sata mogu da prenesu virus, a ako se virus prenese u tim početnim fazama razvoja, znači može da dođe do ugrožavanja čitave proizvodnje. Tako da je to nešto na što proizvođači treba da obrate pažnju. Takođe, bit će velikih problema i sa bakteriozama. Dosta naših proizvođača koristi sopstveno seme u proizvodnji paprike i paradajza i ostalog povrća, a pogotovo u paprici imaćemo veliki problem s bakteriozama, jer se prošle godine svi smo svedoci tih veoma teških vremenskih prilika od super čelijskih oluja, koje su doprinile do mehaničkih povreda paprika i do pojavljivanja bakterioze u kasnijim fazama razvoja paprike, što uglavnom nije slučaj, a bakterioze se prenose semenom. Tako da u toj proizvodnji sopstvenog semena treba obratiti pažnju čim se iznese rasad na otvoreno polje i čim krene nicanje iz semena, da se obrati pažnja da se pred najavljene padavine ili zalivanje kišenjem sprovedu tretmani preparatima na bazi bakra. Kada su noćne temperature iznad 10 stepeni, vreba i plamenjača na luku, kaže Boško Jezikić iz prognozne izveštajne službe Srbije. Plamenjača luka je takav patogen koji zahteva nešto niže temperature, znači on može da izvrši infekciju ovaj patogen od 3 do 16 stepeni, tako da može da dođe do infekcije i ti ozimi lukovi nalazi se u fazama formiranja glavica i sada se preporučuje, znači kada otopli, odnosno pred najavljene padavine koje se očekuju u narednom periodu, primjena nekog od preparata, recimo kombinacije fluazinama i metalaksila ili nekih drugih registrovanih fungicida. Pored toga imamo prisustvo tripsa, znači to je štetočina koja se javlja svake godine, prag gde se preporučuje primjena insekticida je 1 do 2 larve po listu luka, ukoliko se tu uoči preporučuje se primjena nekih od insekticida. I za kraj bi naglasio proizvođačima da se mere zaštite u usima mlado krompira i mlado luka ne preporučuju, jer ne može da se ispoštuje karenca ovih preparata, jer su to biljke koje će se u narednom periodu koristiti za ishranu. Stručnjaci iz ove službe sa teritorije cele zemlje su na terenu i uz originalne fotografije svakodnevno pišu preporuke kako povrtarima, tako i svim poljoprivrednim proizvođačima kada koju kulturu tretirati i čime. Sve informacije nalaze se na njihovom portalu pissrbija.rs.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.